17. kolo košarkaške lige Srbije otvorit će utakmica Beovuk Metalac koja se igra u petak 2. februara od 17:30. Kako je u najavi utakmice rekao trener Mihajlo Poček, za predstojeću utakmicu neće moći da računa na Vraneša, ali se nada da će ostali igrači biti spremni za utakmicu. Ekipa koja nas je prošle godine zadužila sa dva poraza i u Beogradu i u Valjevu, koja igra u oba pravca agresivno, ima mlade igrače. Njihov najveći problem je što im dosta igrača igra na otvoren ugovor, pa tako nisu stalno u kompletnom sastavu. Inače, zaslužuju mnogo višu poziciju na tabeli. Pred nama je jedna teška utakmica jer moramo da izađemo iz krizne situacije, dva poraza kod kuće od Zlatibora i Tamiša. To po meni nije bilo neko veliko iznenađenje, ja sam i očekivao pad ekipe obzirom na zamor igrača i naš veoma kratak roster. Možda i bolje što se desilo u ovom trenutku nego da nam se desi u finišu lige, jer mi još uvijek se borimo za onaj naš osnovni cilj, a to je ulazak u Superligu Srbije, odnosno za osmo mjesto u KLS koje nas tamo vodi. Sutra je, opet kažem, teška utakmica, ali pokušat ćemo da uradimo sve da izađemo iz ove rezultatske krize, da pokušamo da dobijemo Beovuka i da se nekako vratimo u naš stari ritam, jer očigledno je da smo pali i da još uvijek tražimo sebe. Košarkaši Metalca sredinom ovog mjeseca učestvovaće i na završnici Kupa Radivoja Koraća. Turnir će otvoriti utakmica Crvene zvezde i Borca iz Čačka, dok će istog dana, 15. februara od 19:30, sastati se FMP i Metalac. Juče smo prisustvovali jednoj lepoj ceremoniji izvlačenja parova za finalni turnir Kupa Koraća u Nišu. Kao što znate, Metalac je otvara finalni turnir Kupa Koraća u Nišu sa ekipom FMP-a u četvrtak 15. februara u 5 sati popodne, 17 časova popodne. Pa šta da kažem, Metalcu je u ovoj drugoj godini stabilizacije velika stvar i čast što se nalazi na finalnom turniru Kupa Koraća, a s druge strane apsolutni outsider u utakmici sa FMP-om koja je kvalitetnija ekipa, igra ABA 1 ligu. Međutim, naš cilj je da se što bolje prikažemo srpskoj košarkaškoj javnosti i nadam se da ćemo odigrati dobru utakmicu protiv FMP-a. Valjevski tim je za sada četvrti na tabeli Košarkaške lige Srbije sa skorom od 10 pobjeda i 6 poraza, dok je ekipa Beovuka devetoplasirana i ima 7 pobjeda i 9 poraza.